Čudno, FPL kolo je pred nama. 22. runda proteže se kroz 9 dana i jedan je od dva deadline-a koje imamo u januaru mjesecu. Kada se vraćaju Son i Salah? Igrači iz Afrike i Azije su na nacionalnim prvenstvima, a najvažniji iz FPL su Son, Hwang iz Južne Koreje, te Salah i Kudus. Prema projekcijama kladionica, za njihove selekcije u vrhu su po šansama da dođu do finala. To za FPL znači da ih neće biti vjerovatno 4 kola, pa se ne očekuje da se Son i Salah vrate do 24. kola, realnije je da se vrate 25. kola. Zavisno od tima i igrača koje imate, ne morate da prodate obojicu ukoliko jednog želite u timu i nakon povratka. Posebno je to slučaj kod Salaha koji bi trebalo da ima duplo 25. kolo, zavisno od rezultata u kupu. To još uvijek ne znamo, nećemo ni znati do 21. deadline-a, ali ćemo imati bolju predstavu o šansama za duplo kolo. Ipak, ostavljanje u timu će uticati na cijene. Cijene u FPL-u, kako se mijenjaju i utiču na prodajnu cijenu? Nema jasnog objašnjenja kada se mijenjaju cijene. FPL to jednostavno ne želi da učini transparentnim i onda možemo samo da se oslanjamo na programe koji se bave projekcijom cijena. Znamo kako to ipak utiče na naš tim u smislu cijena. Tako, ako ste kupili igrača za 9 miliona, a on sada košta 9.3, prodajete ga za 9.1 milion. Dakle, za svakih 0.2 miliona, što igračova cijena poraste u odnosu na onu koju ste ga kupili, vi dobijate 0.1 na njegovu prodajnu cijenu. To, dakle, znači da ćemo u ovom primjeru pad cijene na 9.2 i dalje značiti da igrača prodajete 9.1 milion. Ako igrač, dakle, plaćen 8.3 miliona, a trenutna cijena mu je 8.5 miliona, onda vi tog igrača prodajete za 8.4 miliona. Ako ste igrača, na primjer, platili 12 miliona, a on košta 12.1, onda ga prodajete 12 miliona. I za kraj, ako je igrač plaćen 12 miliona, a cijena mu je 12.6, onda ga prodajete 12.3 miliona. Bowen ili Richarlison, koga kupiti od ove dvojice? Najpopularnije zamjene za, zbog rasporeda za Sona i Salaha su Bowen i Richarlison. Naravno, ukoliko nemate Palmera koji je dalje jako jeftin i pokazao je ponovo da ne zavisi samo od penala. U posljednjih 6 mečeva Brazilec ima bolje brojke u svim bitnim parametrima. Na grafici možete da vidite statistiku iz posljednjih 6 mečeva gledajući po nastupu. Bowen u ovom periodu ima 3 gola i jednu asistenciju. Richarlison je upisao 4 gola i 2 asistencije. Uz to, Bowen nema penale, ali Charleston bi trebalo da ih ima barem dok je Son out. Igrač Tottenhema je uz to jeftinija opcija, a mečevi su prilično slični. Timovi sa najboljim rasporedom. Od ovog kola moguće je koristiti drugi wild card u sezoni. U ovom dijelu osvrnut ću se na ekipe koje imaju najbolji raspored u narednim kolima. Daleko najbolji raspored u narednim kolima ima Brighton. De Zerbijev tim u narednih 8 kola igra sa svim timovima iz donjeg dijela tabele i imaju veliki potencijal za FPL bodove. Nemaju trenutno Mitomu koji je sa reprezentacijom, iako je povrijeđen, a počeli su da se vraćaju neki bitni igrači, prije svih Estupinjan. Tu su popularne opcije poput Grosa koji je sigurno starter u sredini, ali i Van Hekea koji košta samo 4 miliona i igra 90 minuta. Dobre mečeve imaju i Aston Villa, United, Liverpool i West Ham koji ima dva dobra meča protiv Sheffielda i Bournemoutha u naredna dva FPL kola. Estupinjan se vratio. Igrač kojeg smo imali svi praktično na startu sezone ponovo se vratio u sastav Brighton. Protiv Tottenhema igrao drugo poluvrijeme i upisao gol, a protiv West Hama je upisao clean sheet, što je bio i prvi clean sheet Brightona u ovoj sezoni. Dakle, ima 12 bodova u dvije runde, a precijajan raspored o kojem sam govorio. Standardno ima odlične napadačke brojke, znamo da ide naprijed i da je opasan po gol. Uostalom, tako i donosio bodove na startu sezone. Košta vas tek 4.9 miliona u momentu snimanja ovog videa i da pravim wild card, siguran se da bi našao mjesto u timu, jer ekipe teško čuvaju clean sheete trenutno, a Estupinjan ima veliki napadački potencijal u rangu Pedra Pora, pa i Trenta Aleksandera Arnolda. Dobra je zamjena za Trippiera ukoliko želite da ga prodate, mada Newcastle ima od 23. kola mnogo bolje mečeve, nemaju više Evropu i trebalo bi da to izgleda mnogo bolje. Šta se dešava sa Haalandom i KDB-em?
Obojica su snimljena kako treniraju, a fotografije sa treninga objavio i Manchester City. I velike su šanse da će biti u timu za Newcastle. Guardiola je komentarisao situaciju, kazao da su obojica trenirala, Haaland tek 2 ili 3 treninga i da su oprezni jer Haaland ima problem sa kosti. City već 7. januara igra sa Huddersfieldom meč u FA Cupu i to će nam dati jasniju sliku o stanju obojice. Ukoliko budu u timu, dobiju neke minute, očekuje ih i da startuju protiv Newcastle, jer Guardiolin tim nema iza sebe neke briljantne nastupe i potrebni su im dobri rezultati. Također, City je i drugi meč kola, istog dana kada je i deadline, pa ćemo možda dobiti informaciju o njihovom stanju.